Pentagon je danas zvanično ukinuo zabranu ženama da učestvuju u borbenim operacijama. Zahvaljujući Novoj meri koju je najavio odlazeći sekretar za odbranu Leon Panetta, ženama bi u svim američkim vojnim službama moglo da bude dostupno 230.000 borbenih pozicija. Rat će uskoro izgledati drugačije. Pentagon je danas ukinuo pravilo uvedeno prije gotovo dvije decenije prema kojem ženama nije bilo dozvoljeno da direktno učestvuju u borbama. Žene koje služe u vojsci suočavaju se sa realnošću borbe, dokazujući svoju spremnost da se bore i umru braneći sunarodnike. Danas ukidamo pravilo o isključenju žena iz kopnenih borbenih operacija i krećemo ka realizaciji plana za eliminisanje svih nepotrebnih barijera zasnovanih na polu. Čvrsto verujem da je naša vojska efikasnija kada je uspeh zasnovan samo na sposobnosti, kvalifikacijama i rezultatima. U vojnoj službi već ima oko 15% žena, dok ih je više od 150 poginulo u Afganistanu i Iraku. 1990. i 1991. smo stvarno shvatili da prva linija fronta više ne postoji. Ukoliko ste bili u takvoj situaciji, borbe su bile svuda i žene su učestvovale u njima. Ukoliko su određene jedinice trebalo da budu raspoređene, žene u njima su također morale da idu. U suprotnom, misija nije mogla da bude izvršena. Članica predstavničkog doma Tammy Duckworth, inače pilot, izgubila je obje noge tokom službe u Iraku. Žene su iskusile borbe u Iraku i Afganistanu. Uručivano im je ordenje koje možete da dobijete samo ako ste direktno učestvovali u borbenim operacijama. Prema novoj politici, žene će moći zvanično da budu dio pješadijskih jedinica i specijalnih snaga ukoliko zadovoljavaju fizičke predispozicije. To će im omogućiti da konkurišu za položaje za koje to nisu u mogućnosti sada da urade. Nekoliko njih je već zbog toga podnelo tužbe. Nisu mogle da napreduju zato što nisu mogle da zauzimaju neki od tih položaja. Postoje određene vrste poslova koje morate da obavljate kako biste se kvalifikovale za druge položaje. Prema anketi TV mreže ABC, 3/4 Amerikanaca podržava učešće žena u borbenim operacijama. Pojedini su međutim protiv najnovije odluke Pentagona, poput penzionisanog generala Jerrya Boykina. Komandanti i lideri na svim nivoima će biti pod pritiskom da pokušaju da pronađu način da odvoje polove za tu vrstu stvari. Taj teret im nije potreban kad pokušavaju da uspeju u svojoj misiji i brinu se o bezbednosti svojih ljudi. Razni rodovi vojske imaće mogućnost da zatraže izdvajanje određenih pozicija za koje smatraju da treba da ostanu zatvorene za žene. Njihov zahtjev će međutim morati lično da odobri sekretar za odbranu.